Prihrana kod voćaka se obavlja znači, u periodu kada voće krene sa vegetacijom, znači kada već se pojave prvi listići i cvetanje kod vinove loze, kad su lastari negde 5 do 10 cm, onda se vrši znači, prihrana voća. Tu su normalno preparati, odnosno mineralna džubrija koja u sebi imaju određeni procenat azota, dok ostalo džubrenje, koje je veoma bitno, se sprovodi u toku faze mirovanja, znači posle opadanja lišća, prekida vegetacije, znači sve negde od oktobra meseca, kraja oktobra, pa sve do početka marta meseca, odnosno od kraja februara, sredinom februara, opet sve zavisi od situacije na terenu, odnosno od vremenskih uslova. U tom periodu znači, koriste se ta NPK džubriva, odnosno formulacije koje su različite, namenjene za različite kulture i tako dalje, odnosno formulacije koje u svom sastavu imaju povećani sadržaj fosfora i kalijuma, koji je veoma bitan u formiranju plodova, u kvalitetu samih plodova koje će biljka doneti u narednom periodu i tako dalje.